Predsjedništvo BiH dalo je saglasnost za otvaranje Generalnog konzulata Srbije u Bijeljini, ali bez konsenzusa jer je bošnjački član Denis Bećirović bio protiv. Ova tačka i ranije je bila na dnevnom redu, a Bećirović, kako je saopšteno iz predsjedništva, u roku od 72 časa odluku može proglasiti destruktivnom po vitalni entitetski interes. Bez glasa Bećirovića usvojen je izvještaj o izvršenju budžeta BiH institucija i međunarodnih obaveza za prošlu godinu. Nakon više mjesečnih Bećirović Bećirovićevih opstrukcija, predsjedništvo je jednoglasno donijelo plan strukture kora generala u odbrambenom sistemu BiH. Zamjenik ministra odbrane u savjetu ministara Aleksandar Goganović potvrdio je da će pozicija načelnika zajedničkog štaba pripasti srpskom generalu u oružanim snagama. Danas nije razgovarano o imenima budućih generala. Naredni korak je da moje kolege, ministar Hele, zamjenik ministra gospodin Galić i ja sjednemo i usaglasimo imena generala koji će činiti novu generalsku strukturu i onda ćemo taj predlog uputiti ka predsjedništvu Bosne i Hercegovine, nakon čega predlog ide na odobrenje i u oba doma parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine.